Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Dolaskom kineske banke očekuje se eksponencijalni rast investicija u našu zemlju, jer je upravo ta banka otpočela finansiranje železare u Smederevu, izjavio je danas predsjednik Srbije Tomislav Nikolić na ceremoniji svečanog otvaranja kineske banke, koja će biti centralna za Balkan i istočnu i zapadnu Evropu. Predsjednik Srbije je poželeo da se ova banka razvija i uspešno posluje na regionalnom nivou, jer kako ocenjuje, njen razvoj sa beogradskom adresom garantuje i razvoj Srbije. Od kineske banke se očekuje realizacija finansiranja izgradnje proizvodnih pogona, što podrazumeva veliki broj zapošljavanja naših sugrađana. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić uputio je telegram saučešća predsjedniku vlade Mađarske Viktoru Orbanu povodom stradanja učenika na ekskurziji u Italiji. Najmanje 16 osoba je poginulo, dok je 26 povređeno kada je školski autobus mađarskih registarskih tablica sinoć udario u stub na autoputu na severu Italije i zapalio se. U autobusu su bili učenici iz Mađarske starosti između 14 i 18 godina. U požaru koji je izbio rano jutros u popularnom noćnom klubu u Bukureštu povređeno je 38 ljudi i oni su zbrinuti u bolnici. Jedna osoba zadobila je teže povrede. Požar je izbio u ranim jutarnjim časovima u elitnom klubu Bambu na obali jezera, koji je izgoreo do temelja. Većina ljudi se nagutalo dima, dok su neki povređeni kada su skočili sa gornjeg nivoa kluba u jezero bežeći od plamena. Neki koji su pobegli iz kluba bez jakni na minus 12 doživjeli su hipotermiju. Uzrok požara nije poznat, a tužilaštvo je pokrenulo istragu. Sredinom sljedeće nedelje trebalo bi da bude bolja situacija na rekama i bez ledenih čepova, a trenutno u srpskom sektoru Dunava ima ukupno 6 ledolomaca, izjavio je danas pomoćnik ministra građevinarstva za vodni saobraćaj Veljko Kovačević. Prema njegovim rečima, sada su najveći problemi upravo kod Daljske krivine i Gročanske ade, a kaže da postoje i ledene barijere uzvodno od Pupinovog mosta i od Ušća do Pančevačkog mosta. Institut za transfuziju krvi Srbije saopštio je da su rezerve krvi smanjene zbog manjeg odziva građana u organizovanim akcijama, što je uobičajeno u ovom periodu godine zbog niskih temperatura, učestalih respiratornih infekcija i sezone zimskih godišnjih odmora. Posebno je izražen deficit krvnih grupa A pozitivne, nulta pozitivne i svih negativnih krvnih grupa, istakla je za radio televiziju Stara Pazova Gordana Antuljeskov, saradnik za odnose sa javnošću Instituta za transfuziju krvi Srbije. Osim u institutu i urgentnom centru, građani mogu da daju krv i u organizovanim akcijama na terenu. Akcija Davalaštva krvi u okviru zimske kampanje biće organizovana i u Novoj Pazovi sutra od 8 do 13 časova u osnovnoj školi Rasko Nemanjić Sveti Sava. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove u 12. kolu Super lige igraće danas u Pančevu protiv Dinama. Sa 9 pobjeda i 2 poraza i 28 bodova, Jedinstvo je prvo na tabeli. Odbojkaši Jedinstva u 12. kolu Super lige igraće danas u Staroj Pazovi protiv Niša. Utakmica u hali u ulici Branka Radičevića će početi u 19 časova. Posle jednomesečne pauze nastavlja se i prvenstvo u prvoj ligi Srbije za odbojkašice. Omladinac iz Novih Banovaca u 11. kolu će se u Kleku sastati sa ekipom Klek Srbije Šume. U 14. kolu Mocar Košarkaške lige Srbije košarkaši Dunava i Starih Banovaca danas igraju kao gosti protiv Vršca. Dunav se nalazi na 5. mjestu na tabeli i ima 21 bod, dok je Vršac drugi sa 24 boda. Utakmica u Vršcu počinje u 18 časova. Sutra nas očekuje jak mraz, bit će hladno tokom celog dana, mestimično oblačno sa sunčanim intervalima, bez padavina. Najniža temperatura minus 9, a najviša dnevna minus 2 stepena Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.